Predsjednik Republičkog udruženja penzionera Ratko Trifunović istakao je da je pomoć onima koji je primaju putem banke već isplaćena, dok Federacija BiH, koja je također dio ovog projekta, još nije dogovorila na koji način će pomoć biti isplaćena građanima. Ako od nas je ta isplata već završena i pri kraju, i to za penzioneri koji su ušli sada u tu podršku, ona iznosi 476,46 maraka, znači puno da ti koji imaju male penzije da mogu da se pripreme za zimu, da oni koji ne nabavljaju ogrev, koji nabavljaju zimnicu i tako dalje, ipak je to jedna pristojna pomoć. Naša vlada je pravovremeno reagovala da proširi taj krug primaoca te pomoći. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske u septembru izvršilo isplatu pomoći za grijanje za 18.200 penzionera. Iz federalnih ministarstava financija te rada i socijalne politike nisu odgovorili na upite ove sedmice kada će biti uplaćena sredstva za provođenje mjera podrške za minimalno 109.000 energetski siromašnih domaćinstava na području Federacije BiH izloženih negativnim efektima poskupljenja energenata u ovoj grejnoj sezoni. Udruženje građana Pokret potrošača Republike Srpske podržava mjere koje preduzimaju vlade Srpske i drugi učesnici kako bi se pomoglo određenim kategorijama stanovništva te prevazišli inflatorni uticaj i ostali problemi, izjavio predsjednik ovog udruženja Ostoja Kremenović. Penzionera je relativno i lakše s obzirom na visinu penzija, opredijeliti se koje kategorije treba posebno štititi, ali svakako postoji potreba da se nastavi aktivnosti na utvrđivanje socijalnih karti naših građana i da se može pomoći svima onima koji su u stanju socijalnih potreba na adekvatan način. Ukupan broj lica čija domaćinstva koja su ispunila uslove za dodjelu financijske pomoći za troškove grijanja u Republici Srpskoj iznosi 67.731, a financijska pomoć za troškove grijanja po domaćinstvu iznosi 476 KM. U skladu sa odlukom vlade o načinu realizacije paketa energetske podrške, energetski siromašnim potrošačima, odnosno ugroženim domaćinstvima, smatraju se korisnici prava na novčanu pomoć, korisnici prava na dodatak na djecu, definisane boračke kategorije, lica starije od 65 godina koja ne ostvaruju lična primanja, kao i korisnici samostalne penzije u iznosu do 350 KM.